Na jedinstvo i Srpske reaguje i zvanično Sarajevo. Lider SDA i bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović pristaje na razgovore o novom zakonu o Ustavnom sudu BiH, ali uz uslov da se reformiše i Ustavni sud Srpske i entitetsko glasanje u Parlamentarnoj skupštini BiH. Ne prihvata odlazak stranih sudija. Iz Srpske su se danas čule poruke da Ustavni sud umjesto da štiti, mijenja ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, Mladen Ivanić, ističe da će ambasadorima Savjeta za provođenje mira, koji danas i sutra zasjeda u Sarajevu, saopštiti da se međunarodnim i sudijama iz SDA od Ustavnog suda ne može napraviti novi OHR. Apelant Ustavnom sudu BiH Bakir Izetbegović u ulozi bošnjačkog člana predsjedništva BiH i lidera SDA ne odustaje od sprovođenja odluke u ukidanju Dana Republike. Želi ostanak stranaca u Ustavnom sudu BiH. Ja sam za to da ostanu, ali evo može se razgovarati. Ali tada ćemo razgovarati u Ustavnom sudu, u Republici Srpskoj i entitetskom glasanju, svemu onome što izaziva kod svih nas frustracije. Ma ja se ni u čemu ne slažem s Bakirom Izetbegovićem. Ali Bakir Izetbegović tamo dobro dođe, upravo da nas još dodatno homogenizuje i da dođe do raspada ove zemlje koja onako ne može nikako da funkcioniše. I da nije ovih visoko plaćenih stranaca ovdje u ovoj zemlji, ovo davno se raspalo. Ja samo očekujem da to bude na miran i demokratski način, kako su to uradili Česi i Slovaci, da i mi to uradimo svjesni potrebe da nakon toga treba da sarađuje. Predsjedavajući predsjedništva BiH i lider HDZ-a ne komentariše sudske odluke. Ali ću učiniti sve da se naše pravosuđe žurno transformira. Ustavni sud sa međunarodnim sudijama iz SDA pokušava da nastavi nekadašnju praksu OHR-a i mijenja ustavni poredak BiH. To neće proći, kaže član predsjedništva BiH iz Srpske. Mi smo svi, posebno mi iz Republike Srpske, imali to iskustvo sa OHR-om. Tipa pedi ježdavona, više to nikad neće moći da bude. Moći se prihvatiti rješenje u ovoj zemlji samo nas sa kojim smo mi saglasni. Upravo danas i sutra u Bijelom dvoru kraj Sarajevskog Vrbanja mosta zasjeda Savjet za provođenje mira. Na dnevnom redu, smatraju analitičari, bit će i odluka Ustavnog suda BiH. Mi imamo opet jednu bojazan da će se isključivo sve fokusirati na posljednju odluku, na reakcija, da se stvori jedna reakcija na izraženo srpsko jedinstvo po tom pitanju. Ponovit će da su odluke suda obvezujuće i da se moraju provoditi, a pri tome ćemo svi zajedno ignorisati da postoji već toliko odluka Ustavnog suda koje nisu provedene ili nisu provedene na vrijeme. Analitičari predviđaju da će epilog sjednice PIK-a biti saopštenje da ambasadori zapadnih zemalja i Turske uz izdvojeno mišljenje Rusije traže da se odluka Ustavnog suda BiH o Danu Republike sprovede. Ali neće ili će tek usput pomenuti više od 90 odluka na čekanju. Zato ne čudi što je OHR odavno izgubio svrhu postojanja u BiH.